Tara Stojančev je rođena u 29. gestacijskoj nedelji trudnoće, što je dovelo do niza zdravstvenih problema. Celokupne okolnosti prevremenog rođenja su za posljedicu imale teško oštećenje sluha, koje je potvrđeno u oktobru 2019. godine. 8. septembra ove godine Tara je operisana u Kliničkom centru Vojvodine i tom prilikom ugrađen joj je kohelarni implant. Vidljiv je određeni napredak, ali i dalje joj predstoje brojni tretmani, jer je oštećenje čula sluha dovelo do kašnjenja u njenom psihomotornom razvoju. Naša ćerkica ima 2 godine i ima teško oštećenje sluha kao jedinu dijagnozu. Ona je prevremeno rođena u 29. gestacijskoj nedelji i samim tim kao posljedicu pravilnog rođenja ima ovu pomenutu dijagnozu teško oštećenje sluha. Operisana je u Kliničkom centru Vojvodine 8. septembra i ona se sada vodi kao čujuće dete. Operisana od strane doktora Dankuca. Prvi fitting smo imali pre mjesec dana i u narednom periodu očekujemo neke promjene što se tiče njenog napretka. Ona je sada kao sa sluhom tek kao rođena beba. Tari je neophodna redovna realizacija logopedskih i defektoloških tretmana na nedeljnom nivou, redovno praćenje od strane tima stručnjaka i specijalne rehabilitacije, što iziskuje značajna novčana sredstva koja mlada porodica Stojančev ne može sama da obezbedi. Na mjesečnom nivou treba nam oko 120.000 dinara, za 2 godine to je negde otprilike 2.550.000 dinara. Mi molimo sve dobre ljude koji bi nam pomogli u daljem tarinom napretku da nam pruže novčana sredstva preko računa koji se nalazi na tarinom logo Fondacije Budi human Aleksandra Šapića. Postoje i devizni račun isto na koji možete pronaći na tarinom logu i možete, ako nemate novčana sredstva, da bar pošaljete jednu poruku na 876 na 3030. Nama će biti dovoljno. Na Instagram profilu za Tarine prve reči nalaze se podaci o Tari, o do sada prikupljenoj svoti novca i načinima na koje se može uplatiti novac za njeno dalje lečenje koje će trajati naredne 2 godine. Na ovom profilu njena majka redovno objavljuje i akcije koje se u našem gradu održavaju u cilju prikupljanja sredstava za Tarino lečenje. Dalje akcija u našem gradu odigraće se sada u subotu od strane KD Revir koji organizuju treninge pasa. Svaki taj trening biće naplaćen i sredstva će biti uplaćena na tarin račun fondacije. Zatim u kafe bar Alarm u Zrenjaninu biće humanitarni dan koji će započeti u nedelju od 2 do 23 časa i sav prihod od pića biće isto također uplaćen na tarin žiro račun. Za mjesec dana koliko se prikupljaju novčana sredstva za Taru Stojančev, sakupljeno je oko 600.000 dinara, što je dovoljno za tretmane u naredna 4-4,5 mjeseca. I dalje nedostaju značajna sredstva, te je u ovom trenutku neophodno da se svi zajedno ujedinimo i pomognemo našoj sugrađanki Tari i njenim roditeljima da prebrode izazove koje je život postavio pred njih.